U toku izricanja presude poslanici HDZ-a povukli su se sa sjednice, ali je tek na zahtjev poslanika SNSD-a data pauza od pola sata, u toku koje je predsjedavajuća vijeća Borjana Krišto od kolegija zatražila odlaganje nastavka sjednice. Prije prekida sjednice poslanici su obavili raspravu o radu ministra inostranih poslova Igora Crnatka, mada bi se prije moglo reći da je to bio udruženi napad SNSD-a i SBB-a. Ministar Crnatak kaže da je začuđen elementarnim neznanjem onih koji ga napadaju. Kao primjer navodi kritiku Dušanke Majkić da on putuje više nego svi BH ambasadori, te joj odgovara da posao ambasadora nije da putuju van zemlje u kojoj obavljaju diplomatske dužnosti. 10 godina ona sjedi u komisijama, 10 godina se bavi s ovim i pojma nema o tome. Dakle, izlično je bilo šta drugo govoriti. Za ministra Crnatka je katastrofalno i pitanje Milice Marković zašto on toliko putuje. Iz te njene diskusije ja zaključujem da ona u stvari, da je ona ministar boravila, ne znam, između gradske kafane i Flaminga tamo u Bijeljini. Crnatak dodaje da su sve revizije i kontrole utvrdile da u radu njega i Ministarstva inostranih poslova nije bilo kršenja zakona, probijanja budžeta ili zloupotrebe položaja, te da su na sceni lične netrpeljivosti. Ja ću već danas zatražiti informaciju o svim putnim troškovima gospođe Marković i gospođe Majkić za sve vrijeme koje su oni provele i u Domu naroda i u predstavničkom domu, jer treba vidjeti koji su to veliki i spektakularni efekti njihovih putovanja. Crnatak nema pravo da pokreće pitanje mojih troškova, odgovara Milica Marković i dodaje da je, kako kaže, zgrožena njegovim ponašanjem. Ipak priznaje da je u napadima možda i bila lična. Ali nije sigurno bilo onoliko lično koliko je on lično udario po poslanicima i na mene i gospođu Majkić i gospodina Damira Arnauta, za koga je rekao da je veliki mrzitelj Republike Srpske, ili gospodina Marija Karamarkovića, za koga je rekao da je najveći hrvatski ekstremista. Dakle, to su mediji neki prenijeli da je tako izjavio. Ja nisam čula da li jeste ili nije. Žalosno je da pitanje kredibiliteta ministra Crnatka postavljaju oni koji ruši ugled Bosne i Hercegovine. Ja ću vas podsjetiti da se u Savjetu Evrope vodi međunarodna istraga koja treba da se završi krajem januara mjeseca o korupciji po pitanju Azerbejdžana, a gdje je izvjestilac bila gospođa Milica Marković. Pandurević dodaje da je ministar Crnatak u svom mandatu potrošio mnogo manje novca nego neki njegovi prethodnici. Među njima je i bivši ministar Sven Alkalaj, koji je trošio nemilice i pravio skandale širom svijeta, ali ga nisu mogli smijeniti jer to nije dozvoljavao njegov u to vrijeme koalicioni partner SNSD. Alkala je inače bio član stranke Harisa Silajđića kao i Damir Arnaut, danas poslanik SBB-a i inicijator rasprave o radu ministra Crnatka. U to vrijeme Damir Arnaut je bio ambasador i BiH koštao preko 500.000 maraka, dok je porodica Arnaut do sada kroz diplomatiju potrošila preko 2,5 miliona maraka iz budžeta BiH.